Sanacija zgrada na teritoriji opštine Nikšić, to jest njihovih fasada i krovova, je na ovogodišnjoj listi prioriteta Sekretarijata za uređenje prostora i zaštitu životne sredine, a u tu svrhu iz opštinskog budžeta biće izdvojeno oko 100.000 eura. Planirana je izrada programa koji se odnosi na rješavanje ravnih krovova, čija bi realizacija trebala da počne na proljeće, kazao je Đorđe Manojlović, vršilac dužnosti sekretara sekretarijata, gostujući u jutarnjem programu Radio Televizije Nikšić. U toku je mapiranje zgrada, bit će nekih 35 zgrada sa ravnim krovovima, gdje bi investitorima ponudili ravne krovove da napravi stanovi za sebe u zamjenu komunalije, 50% komunalija opštini i stanarima na sanira fasade. Realna kompenzacija koja će riješiti veliki problem u našem gradu. Realno je i imamo zainteresovanih, tako da je to baš neka priča na koju ćemo dati akcije na sljedeće godine. Studija izvodljivosti za regionalni reciklažni centar završena je, što znači da bi vrlo brzo mogla početi realizacija tog projekta, ističe Manojlović. Koordinacijalno tijelo je formirano za pripremu projektne dokumentacije za centar regionalni za upravljanje otpadom. To će biti 8 opština, kao što ste u toku. U koordinacijalnom tijelu je naš predsjednik opštine i predsjednici ostalih opština i mi kao saradnici. Zadatak je da se pripremi tenderska dokumentacija negdje do sredine marta. Programom uređenja prostora u opštini Nikšić u 2022. godini predviđeno je uređenje više kvartova i ulica. Prvi kvart što će da se radi, to je kvart iza Karađorđeve ulice i Narodnih heroja. U tom programu ušlo se još između Vučedolske i Ivana Milutinovića, Dragice Pravice, kvart u Integralovo naselje, tako da ušla je ulica Živka Nikolića i nekih 10 ulica još da se izvrši uređenje. Programom uređenja prostora u našoj opštini u ovoj godini obuhvaćena su i korita rijeka, Gračanice, Zete, Bistrice i Mrkošnice.